Istorija je svedok i onaj ko poznaje istoriju može da razume da se događa i u ovim vremenima progon hrišćana, odnosno progon vitezova kao Đurđa što su Rimljani pohodili i ubili, Đurđa, misionara, viteza, ratnika, krstaških vrednosti, krstaških puteva, krstaškog učenja. I tako i ovo osuda putu pohlepe, odnosno krstaštva. Šta ti je, Branka?